Međutim, jedan od najznačajnijih problema koji se postavio pred nauku otkrićem veštačke radioaktivnosti bio je ispitivanje mogućnosti da se protegnu naša znanja izvan periodnog sistema. To znači da se uran kao posljednji element u periodnom sistemu Mendeljejeve tablice upotrebi kao meta za sintezu elemenata izvan periodnog sistema. I na taj način naša znanja prostru van onih elemenata koje nalazimo u prirodi. Prvi koji je upotrebio u tu svrhu uran kao metu za sintezu novih elemenata bio je italijanski fizičar Enrico Fermi. On je 1936. godine sa svojim saradnicima i uspio da sintetizuje prvi elemenat van periodnog sistema ili takozvani transuranski element. On je ubrzo prekinuo taj posao, prešavši, emigrirajući u Ameriku iz fašističke Italije. Oni su u drugim naučno-istraživačkim centrima ti radovi jednovremeno, tako reći, počevši, nastavljeni. Među prvima koji su na tome radili bili su u Berlinu Hani Strassmann i Liza Meitner i u Parizu Irena Joliot-Curie i ja. Hanova grupa, Hani Strassmann, Meitnerova je isto morala da napusti hitlerovsku Njemačku. Ostao je Han sa Strassmannom da radi na tome i pomenuo sam Irena Joliot-Curie i ja u Parizu. Mi smo odmah od početka imali pred sobom zadatak, kao i oni naravno, da provjeravamo međusobne rezultate i da se pokušamo da razaberemo, da snađemo u jednom obilju elemenata koji su nastali kad se uran izloži bombardovanju neutrona. Han i Strassmann su, tvrdo verujući da svi ti elementi predstavljaju transurane, skoro svake nedelje objavljivali sve nove i nove elemente koji postaju na taj način. Međutim, mi smo primjenjujući jednu različitu metodu rada uspjeli da otkrijemo elemenat koji se ponašao ne kao elementi van periodnog sistema, nego naprotiv kao elementi iz sredine periodnog sistema. Taj elemenat koji smo mi pronašli bio je izotop lantana. Prvo osporavajući naše rezultate, zatim ponavljajući naše eksperimente, ubrzo zatim Han i Strassmann su otkrili i drugi element, analogni barium, element iz sredine periodnog sistema i tako oni prvi upotrebe pretpostavku da je prilikom bombardovanja neutrona urana neutronima nastalo cepanje uranovog atoma na skoro dve jednake polovine. Kraće rečeno, prvu polovinu, prvi, kako bi današnjim jezikom govorili, fission i produkt, našli smo Irena Joliot-Curie i ja, 30. septembra 37. godine izašla publikacija, znači u toku 37. godine je bio utvrđen taj rad. A drugu polovinu uranovog jezgra koje se na taj način pod neutronima cepa, našli su Han i Strassmann januara 39. godine.